Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Viminacijom za utorak 17. maj. Moje ime je Ivona Bročeta. Konstitutivna sednica Skupštine opštine Veliko Gradište zakazana za 20. maj. Započet proces izrade regionalne strategije ruralnog razvoja za Braničevo Podunavlje. Tehnička škola Nikola Tesla u Kostolcu proslavila 70 godina postojanja i rada. Vreme sutra pretežno sunčano i toplije. Predsjednica Skupštine opštine Veliko Gradište Branislavka Šulović zakazala je konstitutivnu sednicu za petak 20. maj. Na dnevnom redu su potvrđivanje mandata novih odbornika kao i izbor predsjednika i zamenika Skupštine opštine Veliko Gradište i postavljanje sekretara Skupštine. Također, na sednici izabraće se i novi predsjednik i zamenik opštine kao i članovi opštinskog veća. U okviru projekta Evropeizacija lokalnih politika u oblasti ruralnog razvoja, koji uz podršku Fondacije za otvoreno društvo Srbija sprovodi Regionalna razvojna agencija Braničevo Podunavlje, započet je proces izrade regionalne strategije ruralnog razvoja za Braničevo Podunavlje. Kako bi uspešnije razvijali ruralne oblasti, neophodno je da lokalne zajednice i region kao celina idu u korak sa procesima definisanja nacionalnih politika u ovoj oblasti, odnosno usklađivanja pravnog i institucionalnog okvira sa zajedničkom poljoprivrednom politikom Evropske unije. Oni prevashodno podrazumevaju unapređenje informisanosti i kapaciteta svih zainteresovanih strana, kao i poboljšanje multisektorske i regionalne saradnje. U tom smislu, Regionalna razvojna agencija Braničevo Podunavlje je u partnerstvu sa lokalnim samoupravama i svim zainteresovanim stranama iz regiona započela sa procesom izrade dokumenta koji ima za cilj da jasno definiše strateške i razvojne ciljeve i mere na temelju kojih će se u periodu od 2016. do 2020. godine planirati i pripremati konkretne akcije i projekti od značaja za ruralna područja regiona. Planirano je da nacrt strategije bude pripremljen do jula meseca ove godine, kako bi nakon javnih konsultacija bio dat na usvajanje Skupštini Regionalne razvojne agencije Braničevo Podunavlje. Nedavno je održan inicijalni sastanak sa predstavnicima različitih institucija i organizacija iz regiona, na kojem su načelno definisani strateški ciljevi, odnosno prioritetne oblasti kojima će se strategija baviti. To su unapređenje konkurentnosti poljoprivrednih proizvođača, razvoj preduzetništva i diversifikacija privrednih aktivnosti na selu, unapređenje javne infrastrukture i održivo upravljanje resursima, kao i unapređenje ljudskih resursa, građanskog aktivizma i života na selu. U skladu sa pomenutim prioritetnim oblastima, bit će formirane multisektorske radne grupe koje će se u narednom periodu na radnim sastancima detaljnije baviti ključnim potrebama i ograničenjima ruralnih sredina u pojedinačnim tematskim oblastima, odnosno predlagati rešenja i mere za iste. U Skupštini grada Smedereva potpisani su ugovori između grada i 34 strelca sa 17 protivgradnih stanica na području grada Smedereva. Ugovori sa strelcima se zaključuju u 2016. godini na period trajanja sezone odbrane od grada koja traje od 15. aprila do 15. oktobra 2016. godine. Pored naknade koju obezbeđuje grad Smederevo, strelci na protivgradnim stanicama dobit će i po 4.000 dinara mesečno u neto iznosu od Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Danas se obeležava Svetski dan telekomunikacija i informacionog društva sa ciljem da se podstakne upotreba informaciono-komunikacionih tehnologija. Ovaj dan se obeležava na dan kada je potpisana prva međunarodna telegrafska konvencija 1865. godine i na dan kada je formirana Međunarodna unija za telekomunikaciju u Parizu. Naša država je jedna od najstarijih članica Međunarodne unije za telekomunikacije, a član je postala 40. godina nakon formiranja, znatno pre mnogih razvijenih država. Povodom obeležavanja Svetskog dana telekomunikacija i informacionog društva u Beogradu će biti održana konferencija koju organizuje Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija.
Teme o kojima će se govoriti su informaciono-komunikacione tehnologije u obrazovanju i zaštita dece na internetu i razvoj informaciono-komunikacione infrastrukture za društveni razvoj. Povodom 15. maja, dana Srednje tehničke škole sa domom učenika Nikola Tesla, u Kostolcu održana je svečana akademija pod nazivom Ja nisam samo broj. Povodom 70 godina od osnivanja škole, direktor ove ustanove najboljim učenicima uručuje pohvalnice i zahvalnice. Srednja tehnička škola sa domom učenika Nikola Tesla u Kostolcu proslavila je dan škole svečanom akademijom pod nazivom Ja nisam samo broj. Goste među kojima su bili Ivan Savić, predsjednik opštine Gradske opštine Kostolac, Nenad Marković, predsjednik Skupštine Gradske opštine Kostolac i Saša Palović, zamenik predsjednika Gradske opštine Kostolac, direktori srednjih škola sa područja grada, kao i učenike pozdrave direktor škole Goran Nestorović. Akademija Ja nisam samo broj pokazala i prikazala kulturno umeće učenika, predstavila sve učenike koji su ostvarili značajne uspjehe iz raznih takmičenja kako na školskom gradu i okrugu, tako i na republičkom nivou. Svima njima je direktor Nestorović uručio prigodne pohvalnice i zahvalnice. Ono što je svim posetiocima akademije ostalo upečatljivo jeste naziv akademije Ja nisam samo broj, kao i nastup profesora koji su igrali, pevali i svirali zajedno sa svojim učenicima. O akademiji i danu škole ekskluzivno za našu televiziju govorio je direktor Srednje tehničke škole sa domom učenika Nikola Tesla u Kostolcu, Goran Nestorović. 15. maj slavimo kao dan patenata Nikole Tesle, po kojem naša škola nosi ponosno ime, i dakle ovom predstavom koju smo danas se predstavili našim gostima mi otpočinjemo slavlje jubileja 70 godina škole koja je nastala 1946. godine, a završnu svečanost proslavit ćemo 13. oktobra, datumom kojim je škola nosila svoj naziv i koja je slavila dugi niz godina kao dan škole. Evo, danas smo vidjeli spoj iskustva i mladosti, odnosno profesora i učenika. Pa eto, potrudili smo se da svi zajedno učestvujemo u ovome, jer jedino na taj način možemo da dokažemo da nismo mi ko sedi sa jedne ili druge strane, da smo mi svi jedno te isto i da samo prenosimo znanje s kolena na koleno, jedni na drugi, kao što su i nama naši profesori prenuli to isto znanje. To se vidjelo i kada ste podelili zahvalnice i priznanja najboljim učenicima. Dosta je bilo uspjeha učenika vaših škola i nastavnika. Ova godina je stvarno beleži jedan veliki uspon tehničke škole, s obzirom da smo imali 14 učenika na republičkim takmičenjima po raznim osnovama, a prevashodno iz stručnih predmeta. Do sad smo jako bili uspješni samo u sportu ili u kulturno-umjetničkim dešavanjima, ali evo sada smo uspjeli da ostvarimo jako impozantan rezultat na polju mašinstva, elektrotehnike, rudarstva, i dakle ova godina je stvarno, da li zato što je jubilarna godina, ali baš nam je donela puno uspjeha. Posebno je bila atraktivna numera u kojoj je Nestorović svirao frulu, a svoj raskošni glas predstavila nam je profesorka muzike Kalina Perić. Povodom predstojećih upisa učenika u prvi razred školske 2016-2017. godine, Poljoprivredna škola sa domom učenika Sonja Marinković iz Požarevca će 21. maja u vremenu od 9 do 12 sati organizovati Dan otvorenih vrata. Cilj organizovanja Dana otvorenih vrata je da se zainteresovani roditelji i učenici 8. razreda detaljno informišu o uslovima upisa u ovu školu. Na ovaj način budući đaci upoznaće se i sa obrazovnim profilima i praktičnom nastavom, kao i uslovima upisa i smeštaja u dom učenika. U sredu 18. maja u Velikoj sali Centra za kulturu Požarevac bit će održan koncert ansambla narodnih igara i pesama Srbije Kolo. Koncert počinje u 20 sati, a ulaznice po ceni od 400 dinara mogu se kupiti na biletarnici Centra za kulturu. Smederevski pesnik i prevodilac akademik Risto Vasilevski dobitnik je najvećeg ovogodišnjeg priznanja za poeziju, kojemu je dodeljeno u okviru 4. svjetskog festivala poezije u Krajovi. Festival je organizovala Internacionalna akademija Mihaj Eminescu, a učešće su uzeli ugledni pesnici sa svih kontinenata.
U sredu 18. maja od 19.30 na sceni Kulturnog centra Vlastimir Pavlović Carevac u Velikom Gradištu glumci amaterskog pozorišta Žanka Stokić premijerno će izvesti predstavu Nušić naš nasušni. Delo je adaptirao i predstavu režirao Nenad Mihajlović Goja. Povodom 70-godišnjice Srednje tehničke škole Nikola Tesla u Kostolcu, u holu zgrade otvorena je izložba crteža, slika i fotografija učenika kao i profesora ove škole. Jelena Gnjatić, učenica Požarevačke gimnazije, plasirala se u finale četvrtog međunarodnog HIPO takmičenja iz engleskog jezika. Jelena je sa svojom predmetnom profesorkom Danijelom Stojanović već otputovala u Italiju gde se održava takmičenje. Ovo je treći put da prestižna Požarevačka obrazovna ustanova ima predstavnika na ovom takmičenju. Priroda radi svoje i u suštini sve zavisi od njene ćudi, a promenljivo vreme loše utiče na poljoprivredne useve. U posljednja tri dana u Požarevcu je prema podacima Poljoprivredne stručne i savjetodavne službe palo 30 litara kiše. Smena toplih i hladnih perioda tokom posljednjih meseci uz često visoke relativne vlažnosti vazduha, ali i padavine, donosi rizik od pojave bolesti na strnim žitima, a duvao je i vetar koji je kod gusto posejanih strnih useva doveo do poleganja. Kako su ovolike padavine bile praćene nižim temperaturama, usporen je razvoj kukuruza, a listovi su posvetlali. Štete se mogu očekivati i u proizvodnji povrtarskih kultura na otvorenom, jer su proizvođači uradili dosta posla, a niska temperatura će značajno uticati na biljke. U nedelju je u Čačku održano prvenstvo Srbije u organizaciji Šotokan Federacije Srbije i Srpske karate unije. Na takmičenju je učestvovalo 29 klubova sa oko 500 takmičara. Karate klub Požarevac 92 je predstavljala brojna ekipa sastavljena od takmičara svih uzrastnih kategorija. Prvenstvo je obeležio povratak požarevačke ekipe šampiona u sastavu Vladimir Mitić, Milan Perić, Miša Stefanović i Miloš Bojić. Požarevljani su ukupno osvojili 26 zlatnih medalja, 20 srebrnih i 20 bronzanih medalja, što im je donelo prvo mesto u generalnom plasmanu uz apsolutnu dominaciju u seniorskoj konkurenciji. Prema izgledima vremena za 7 dana u sredu i četvrtak u Srbiji bit će pretežno sunčano i toplije vreme. U četvrtak uveče i noću, u petak na oblačenje s pljuskovima i grmljavinom. Od subote pretežno sunčano i umereno toplo sa kratkotrajnim poslepodnevnim pljuskovima i grmljavinom, najavljaju meteorolozi. Poštovani gledalci, bile su ovo centralne vesti televizije Viminacijum. Budite dalje sa nama. Prijatan dan!